Dvije pobjede u dva dana za odbojkaše Budve odličan su znak povratka nakon što više od tri mjeseci izabranici Miloša Markovića zbog COVID-a nisu bili kompletni. Favoritu za osvajanje oba trofeja u godini teško je za sport prestoji već u četvrtak revanš u kup takmičenju. Nedavno nismo bili kompletni, 27. novembar je posljednji termin kada sam bio kompletan i očekivanja su da će to ponovo biti u ponedjeljak. Nadamo se najboljem. Sinoć smo odigrali derbi utakmicu prvenstveno protiv ekipe Budućnosti. Posle gotovo dva mjeseca pauze i tu nismo bili kompletni. Bio sam u prilici da malo vršim neke izmjene i da odigraju neki mlađi igrači kako bih prvenstveno zaštitio te mlade ljude, ali prosto jako je duga pauza i zdravlje na prvom mjestu. Onako su prilično dobro iskoristili priliku i uspjeli smo da savladamo ekipu Budućnosti rezultatom 3-1, što nam obezbeđuje prvo mjesto pred završnicu šampionata i play-off, naravno, ukoliko do kraja prvenstva ne bude nekih većih iznenađenja. Ekipa Mornara nije nepoznanica aktuelnom šampionu. Domaći kup, polufinalna utakmica dan prije, a tipično dan za dan u našem kalendaru, ali tako se zadesilo. Savladali smo ekipu Mornara, nešto lakše nego što sam očekivao. U četvrtak nas ovdje u Budvi očekuje drugo poluvrijeme i nadam se da ćemo i tu biti u završnici. Naši ciljevi ostaju onakvi kakvi su bili s početka sezone. Jako je mučna i teška godina, ali prosto tako je svima. Očekivanja se ne mijenjaju spram uslova i nadam se da ćemo do kraja uspjeti ostati ovako na pravom kolosiku kao što je sad. Revanš utakmica polufinala domaće kupe između Budve i Mornara na programu u četvrtak 25. februara sa početkom u 18 časova u Mediteranskom sportskom centru.